Muzička škola Stanislav Binički u Leskovcu dobila još jedan instrument. Tim povodom Goran Cvetanović, predsednik privremenog organa grada Leskovca, posetio ovu ustanovu. U prethodnih mesec dana, koliko je građanima dostupna aplikacija za prijavu komunalnih problema Eko Alarm leskovačkog komunalca, ovim putem podneto je 30 ovakvih prijava. U toku je isplata po javnom pozivu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za subvencije za nabavku opreme i mehanizacije u biljnoj i stočarskoj proizvodnji. Poštovani gledaoci, dobroveče, ovo je Panorama televizije Leskovac, moje ime je Sanja Stevanović. U cilju poboljšanja uslova za izvođenje nastave, Muzička škola Stanislav Binički u Leskovcu u periodu od 2013. godine do danas dobila je ukupno 7 klavira, po 2 harmonike i gitare, a reparirana su i 4 polukoncertna klavira, zahvaljujući ulaganjima grada Leskovca. Ova vaspitno-obrazovna ustanova obogaćena je još jednim instrumentom koji je bio razlog za posetu Gorana Cvetanovića, predsednika privremenog organa grada Leskovca, ovoj školi. U pitanju je novi klavir, vrednosti od oko 890.000 dinara, koji je nedavno dopremljen iz Češke. Biljana Miljković, direktorka muzičke škole, podsjetila je na uređenje prostorija u suterenu koje je sprovedeno tokom leta i čime su uslovi za rad u velikoj meri poboljšani. Svake godine nama tu pred kraj godine dođe novi instrument kome se jako radujemo i kao što ste videli, mi smo sad prošli hodnicima suterena muzičke škole gde smo dosta poslova odradili u sređivanju tih vlažnih učionica i novih uslova za rad u našim kabinetima gde primamo decu iz celog regiona. Opremanje muzičke škole novim instrumentima u cilju podizanja kvaliteta nastave na viši nivo je proces koji traje dugi niz godina, tačnije od 2013. i koji će, kako je istakao prilikom današnje posete Goran Cvetanović, predsednik privremenog organa grada Leskovca, biti nastavljen i u budućnosti. Podsetio je i na činjenicu da je u okviru Fonda za mlade talente, čije funkcionisanje je obnovljeno pre 10 godina, do sada nagrađen veliki broj učenika ove vaspitno-obrazovne ustanove. To su zaista simbolični pokloni, jer ono je bitno za sve nas da to konstantno je 10 godina traje i trajeće i u buduće. Svako ko želi da prekine ovu tradiciju, kao što je pokušao da prekine rad Fonda za mlade talente, uvek dođe neko će ponovo to da obnovi i da nastavi, jer ovi prostori koji su talentovani, ja se uvek divio ljudima koji su imali takve talente za umetnost, za muziku i koji imaju znanje, ali još bitnije, kao što vidite, prenose znanje učenicima prvog, drugog razreda osnovne škole. Inače, Muzička škola Stanislav Binički ima 3 izdvojena odeljenja u Lebanu, Vlasotincu i Medveđi, koja funkcionišu u sklopu osnovnog obrazovanja. Matičnu školu pohađaju oko 650 učenika u osnovnom i više od 110 učenika u srednjem obrazovanju. U prethodnih mesec dana, koliko je građanima dostupna aplikacija za prijavu komunalnih problema Eko Alarm leskovačkog komunalca, ovim putem podneto je 30 ovakvih prijava. Pored prijavljivanja divljih deponija, zahtevi građana odnosili su se i na potkrisivanje grana drveća, kao i obeležavanje pešačkih prelaza. Sa ciljem da se unapredi komunikacija sa građanima i efikasnije rešavaju komunalni problemi, javno komunalno preduzeće Komunalac u Leskovcu razvijelo je aplikaciju Eko Alarm za Android operativni sistem, koja se, podsjetimo, potpuno besplatno može preuzeti sa Google Play prodavnice. Mi smo do sada imali nekih 30 zahteva za intervencijama, što je iznenađujuće, ali jeste i pohvalno i drago mi je da na taj način naši sugrađani žele da komuniciraju sa nama. Naš sagovornik dodaje da rešavanje određenog broja prijavljenih problema nije bio u nadležnosti komunalca, već drugih preduzeća. Veliki broj problema koje smo dobili kao prijave smo rešili u najkraćem vremenskom periodu. Ima par onih koji iziskuju malo duži vremenski period, ali na tome se svakako radi i bit će realizovani.
dok jedan deo problema se ne odnosi na rad i funkcionisanje javno-komunalnog preduzeća Komunalac, već na druge privredne subjekte. Mi smo učinili sve, odnosno obavestili smo uprave tih privrednih organa da na identičan način na koji mi reagujemo, da reaguju i oni, i nadam se da će imati sluh. Obično nam se javljaju za neke korekcije grana drveća, također imali smo i par prijavljivanja divljih deponija. Podsjetimo, javno-komunalno preduzeće Komunalac se bavi održavanjem javne higijene, pružanjem dimničarskih i pogrebnih usluga u Leskovcu i Vučju, održavanjem javnih zelenih površina u Leskovcu, Vučju i Brestovcu, obeležavanjem horizontalne saobraćajne signalizacije i pružanjem usluga iz oblasti zoohigijene na teritoriji Leskovca. U toku je isplata po javnom pozivu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za subvencije za nabavku opreme i mehanizacije u biljnoj i stočarskoj proizvodnji. Iako je završen sredinom septembra i u ovom slučaju, kao i kod drugih javnih poziva, uočen je veliki broj grešaka u podnetim prijavama poljoprivrednika. Iako portal e-Agrar uveliko funkcioniše i putem kojeg poljoprivrednici konkurišu na javne pozive resornog ministarstva, ipak za neke prijava i dalje predstavlja problem. Krenula je isplata subvencija za kupljenu opremu i mehanizaciju, ali ima poljoprivrednika koji će morati zbog grešaka u prijavi da sačekaju na sredstva. Krenulo se sa isplatom i tih zahteva s tim što imamo dosta nepravilno podnetih zahteva. Javio se problem u elektronskom potpisu, to jest u overavanju tih skeniranih dokumenata, da li se radilo o fiskalnom računu, otpremnici i garanciji. Znači, u samom podnošenju zahteva ti računi su morali biti overeni od strane odgovornih lica, a na teritoriji Jablaničkog okruga odgovorne lica su svi savjetodavci poljoprivredne savjetodavne stručne službe. ISPSS apeluju na proizvođače koji su samostalno podnosili zahteve ili preko neke druge ustanove da se jave ovoj ustanovi. Također podsjećaju da stoje na raspolaganju svakim radnim danom od 7 do 15 časova. U slučaju prijave većeg broja poljoprivrednika radit će i produženo. I dostave originale da bismo mi ispravili te neregularnosti i otklonili te nedostatke da bi oni u što kraćem roku bili ispraćeni od strane Ministarstva poljoprivrede. Inače, minimalni iznos računa sa kojim su poljoprivrednici mogli da se prijave na ovaj javni poziv resornog ministarstva je 65.000 dinara. U narednoj 2024. godini za subvencije poljoprivrednicima grad Leskovac će opredeliti 101 milion dinara, dvostruko veću sumu nego u tekućoj. Ovo je, pored ostalog, najavio predsednik privremenog organa grada Leskovca Goran Cvetanović prilikom predstavljanja rezultata 11-godišnjeg rada lokalne samouprave. Grad je od 2013. do 2022. godine za ove namene opredelio 324 miliona dinara, zahvaljujući čemu je u tom periodu oko 8.750 korisnika dobilo podsticajna sredstva. Za narednu planirana je suma od 101 milion dinara. To su, uglavnom radimo decembra meseca, sada ćemo nešto ranije, u mesecima kada poljoprivreda zbog vremenskih uslova nije aktuelna, da mogu da prave planove, da nabavljaju seme, poljoprivredne mašine i da se pripreme za proleće da krene u punim kapacitetu. Cvetanović je govorio i o ostalim ulaganjima u ovu oblast. Od kada je aktuelna vlast preuzela odgovornost za rukovođenje gradom, u sanaciju atarskih puteva na 70 lokacija u različitim mesnim zajednicama uloženo je preko 50 miliona dinara, u elektrifikaciju polja 65,6 miliona, a sredstva su izdvajane i za rekonstrukciju protivgradnih stanica, kao i za nabavku protivgradnih raketa, iako poslednje nije obaveza lokalne samouprave, već isključivo resornog ministarstva. Također, preko 111 miliona dinara je izdvojeno za uređenje vodotokova drugog reda. U nastavku panorame saznaćete koje udruženje je pokrenulo kampanju podizanja svesti o raku prostate povodom novembra, meseca posvećenom muškom zdravlju, i kako nas vreme očekuje narednih dana.
Udruženje medikalnih onkologa Srbije je i ove godine u novembru, mesecu posvećenom muškom zdravlju, pokrenulo kampanju podizanja svesti o raku prostate pod sloganom "Rak prostate, budi brži, zakaži pregled i pobedi". U Evropi je najčešći karcinom kod muškaraca, u Srbiji je po učestalosti odmah iza raka pluća i debelog creva. Godišnje oboli do 3000 muškaraca i premine oko 900. Slogan kampanje govori da su redovni urološki pregledi, rana dijagnoza i pravovremeno lečenje ključni i da se rak prostate može izlečiti kada se rano otkrije. Za rak prostate ne postoji prevencija i zato je važno rano otkrivanje ove bolesti. Ukoliko nije prisutna porodična anamneza, dovoljno je nakon 50. godine starosti jedanput godišnje uraditi PCR test iz krvi i otići na pregled kod urologa, ističu stručnjaci. Jedanput godišnje je preporuka, s tim što imate muškarce koji u porodici, kada gledamo genetsku sliku, kartu, svaka porodica ima svoju genetsku kartu, kod pacijenata, potencijalnih pacijenata, gde je kod muških članova je bilo karcinoma, odnosno raka prostate ranije, treba krenuti i ranije, još već početak 5. decenije, da se jedanputa godišnje radi taj PSA. To je jedan protein koji se luči u ćelijama prostate i nama mnogo govori. I izlaženje iz zone fizioloških vrednosti treba da predstavlja znak da pacijent treba da se javi lekaru. Faktori rizika za nastanak raka prostate su starija životna dob, nasledni faktori i etnička pripadnost, na koje se, nažalost, ne može delovati. Zdrava ishrana i redovna fizička aktivnost se preporučuju kao faktori koji deluju povoljno na opšte zdravlje. Koalicija Narodni pokret Miroslav Aleksić za Leskovac zajedno dr. Nenad Zdravković održala je danas konferenciju za medije na kojoj su između ostalog negirali tvrdnje iznete na jučerašnjoj konferenciji u medicinskoj školi od strane predstavnika lokalne samouprave. Kako tvrde u ovoj političkoj stranci, pitanje snabdevanja toplotnom energijom u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi trebalo je rešiti ranije. Dodaju da je umeđu vremenu trebalo i pronaći alternativu poput održavanja online časova umjesto, kako kažu, u hladnim školskim učionicama. Ono što ja odgovorno tvrdim je da je bilo neuslovno da se sprovede nastava u medicinskoj školi u periodu od nekih desetak dana. Ova politička stranka, pored ostalog, osvrnula se i na događaj koji se nedavno dogodio, a tiče se, kako ističu, ispisane poruke sa nacističkim simbolom na kući aktiviste Narodnog pokreta, koji je po nacionalnosti Rom i živi u Grdelici. Gradski odbor Narodne stranke Leskovac izdao je saopštenje za javnost u kojem navodi da je glavni odbor ove političke partije uspeo da sakupi više od 12.500 potpisa i Republičkoj izbornoj komisiji preda listu kandidata za poslanike na predstojećim parlamentarnim izborima koja je proglašena. Na ovoj listi je i petoro Leskovčana. U saopštenju se navodi da su stavovi ove političke partije jasni, nedvosmisleni i precizni. Iako izlazimo na decembarske izbore samostalno, Narodna stranka je u čvrstoj koaliciji sa narodom, sa slobodnoumnim građanima koji poštuju i neguju tradicionalne vrednosti i teže da pored ljudskih prava i sloboda sačuvaju i odbrane nacionalni integritet i suverenitet Srbije. Svako ko pokloni poverenje i da glas Narodnoj stranci, siguran je da glasa za odbacivanje nemačko-francuskog sporazuma kojim se de facto priznaje nezavisnost Kosova i Metohije, za zabranu kopanja litijuma i za spas i očuvanje naših voda, zemlje i vazduha, kao i za vraćanje nacionalne ekonomije, zaključuje se u saopštenju. Meteorolozi za sredu najavljaju prestanak padavina i temperaturu do 11 stepeni. Detaljnije u prilogu koji sledi. U sredu oblačno, na severu i vetrovito uz prestanak padavina od sredine dana, a zatim i razvedravanje dok će u ostalim krajevima i dalje biti kišovito. Na visokim planinama jugozapadne i južne Srbije kiša će uveče kratkotrajno preći u sneg. Vetar slabi i umeren na severu i jak severni. Najniža temperatura od 5 do 8, najviša od 7 do 11 stepeni.
Hronični bolesnici mogu i dalje osjećati zdravstvene tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Posebna opreznost se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim problemima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu neraspoloženja i bolova u zglobovima i kostima. U saobraćaju je potrebna pojačana pažnja. U četvrtak u većini krajeva suvo sa sunčanim intervalima, samo će se u brdsko-planinskim predelima zadržati pretežno oblačno, tek ponegdje sa slabim padavinama. Vetar slab do umeren na istoku Srbije, povremeno jak zapadni i severozapadni, minimalna temperatura od -2 do -7, maksimalna od 7 do 11 stepeni. U petak umereno do potpuno oblačno, pre podne uglavnom suvo, zatim s kišom. Vetar slab promenljiv u brdsko-planinskim predelima i umeren jugozapadni. Najniža temperatura od -2 do -4, najviša od 9 do 12 stepeni. Pred sam kraj panorame da pogledamo još jednom pregled događaja koji su obeležili utorak 21. novembar. Muzička škola Stanislav Binički u Leskovcu dobila još jedan instrument. Tim povodom Goran Cvetanović, predsednik privremenog organa grada Leskovca, posetio ovu ustanovu. U prethodnih mesec dana koliko je građanima dostupna aplikacija za prijavu komunalnih problema Eko Alarm leskovačkog komunalca, ovim putem podneto je 30 ovakvih prijava. U toku je isplata po javnom pozivu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za subvencije za nabavku opreme i mehanizacije u biljnoj i stočarskoj proizvodnji. Informacije o ovim, ali i ostalim vestima možete pronaći i na sajtu televizije leskovac.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste panoramu televizije Leskovac. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.